Ministar financija Siniša Mali posjetio Leskovac i ovom prilikom razgovarao sa privrednicima. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao poljoprivredno gazdinstvo porodice Stojković i klanicu Marinković u Navalinu. Na području grada Leskovca, prema posljednjim informacijama Zavoda za javno zdravlje Leskovac, registrovana je još 4 novo obolela lica od koronavirusa. Ukupan broj zaraženih od početka epidemije u našem gradu sada 475. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Ministar financija Siniša Mali posjetio je Leskovac i ovom prilikom razgovarao sa privrednicima o programu podrške ekonomskih mera za privredu, kao i o drugim predlozima i načinima za održavanje likvidnosti i što bržeg pokretanja privredne aktivnosti. Najveći teret krize do koje je dovela epidemija virusa COVID-19 na sebe je preuzela država Srbija, pokrenuvši paket ekonomskih mera u ukupnom iznosu od 5,1 milijarde evra. Dva osnovna cilja bila su da se pomogne preduzećima u privatnom sektoru i da se spreči otpuštanje radnika, rekao je ministar financija Siniša Mali. On je najavio početak realizacije programa Srbija 2025, čija je ukupna vrednost 14 milijardi evra, a u čijoj osnovi se nalazi poboljšanje infrastrukture, ulaganje u nove bolnice, stanove za mlade bračne parove, ekologiju, turizam. 14 milijardi evra koje smo napravili i za par meseci smo pomerili sprovođenje tog programa zbog ovog koronavirusa, ali mi krećemo, dragi prijatelji, time da se bavimo juče. Ovaj Moravski koridor koji je krenuo da se gradi je upravo deo programa Srbija 2025. Ministar je ovom prilikom najavio i nove mere za dodatno zapošljavanje koje će podrazumevati direktne subvencije za nova radna mesta, kao i pružanje podrške države kroz nabavku opreme, pre svega za privatna preduzeća. Ali ono što ćemo da uradimo sigurno je, pošto svi to traže, obezbedit ćemo za sva preduzeća u našoj zemlji. Dakle, nema razloga, to što se vi bavite trgovinom, takođe nema razloga da država ne podrži nabavku opreme za vašu delatnost koja vam je važna, a to je upravo obavljanje te trgovine. Tako da, danas sam o tome pričao na osnovu razgovora koji sam imao sa predsjednikom Vučićem, da ćemo napraviti poseban program. Jedan od ciljeva je da država ne bude prepreka privatnom sektoru i privredi, a procena ministra Malog je da je realizacijom ovih mera tokom krize država bila i podrška. Imao sam inače sa Goranom veliki broj razgovora u cilju da stabilizujemo i budžet grada Leskovca. U tome smo mnogo uspeli, mnogo ohrabruju se ove fabrike koje su ovde otvorene i taj broj novo zaposlenih dovoljno govori koliko se Leskovac promenio. Na nama ostaje samo da nastavimo da na tom putu uradimo još više. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović podsjetio je da je 2019. godina završena sa suficitom u budžetu grada Leskovca u visini od 39,5 miliona dinara, a da je od 2012. otvoreno preko 8.000 novih radnih mesta zahvaljujući stranim i domaćim investitorima. Budžet za 2020. godinu iznosi 4,7 milijarde dinara. Podsjećam da je budžet, kada smo preuzeli odgovornost krajem 2012. godine, bio 3,5 milijarde dinara. To govori da se danas za potrebe naših sugrađana u Leskovcu izdvaja 1,2 milijarde više nego tada. Prema rečima ministra Malog, do danas je novčana pomoć u visini od 100 evra isplaćena za 5,5 miliona građana. Ostalo je još oko 500.000 stanovnika kojima će biti uplaćen iznos do kraja nedelje. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović posjetio je danas dva domaćinstva u selu Navalin. On je najpre obišao porodicu Stojković, koja se već 40 godina uspešno bavi proizvodnjom povrća, a nakon toga njegov domaćin bila je i porodica Marinković, koja u ovom selu ima istoimenu klanicu i preradu mesa. Jedan od ciljeva porodice Stojković je unapređenje proizvodnje na postojećim parcelama, što se, kako kaže domaćin ovog imanja, može postići konstantnim ulaganjem i osavremenjivanjem proizvodnje. Poslednje novine su automatska sadilica za papriku i izgradnja objekta za pakovanje robe. Godišnje ova vredna porodica proizvede oko 500 tona paradajza, krastavca, industrijske paprike, a u manjoj količini i krompir. Naš cilj je da na istu površinu postignemo što veći prinos i što veću količinu plodova uberemo,
a ne da se širimo, ne znam, samo da imamo površine, tako da proizvode koje proizvodimo, znači naši glavni proizvodi su krastavac i paradajz, dovedemo do vrha što se tiče ukusa i ispravnosti hemijskih i tako dalje. Porodica Stojković za modernizaciju svoje proizvodnje godišnje izdvoji 30 do 40% od ostvarenog profita, što je prema mišljenju gradonačelnika Cvetanovića jedan od ključnih uslova za uspeh. Pored toga, svi članovi porodice su uključeni u posao. Pored same porodice, angažovano je i desetak radnika koji najmanje 10 meseci godišnje rade zajedno sa porodicom Stojković. Pored klanice, Marinkovići posjeduju i dva maloprodajna objekta, a zapošljavaju ukupno 40 radnika. Njihov najtraženiji proizvod je roštilj meso. U okviru IPART programa nedavno im je odobreno 550.000 evra za nabavku proizvodne opreme. Vanredno stanje i aktuelna epidemiološka situacija primorala ih je da u određenoj meri izmene svoje poslovanje, ali nisu stali sa proizvodnim procesom. Od značaja su im, kako kažu, mere Vlade Republike Srbije za privredni oporavak. Najpre smo se borili za zdravlje svih zaposlenih, da sačuvamo sve radnike, da ne dođe do otpuštanja radnika. Radili smo redukovano, otprilike na drugi dan. Klanje išlo u smanjenim količinama, ali nismo prekidali ni uopšte proizvodnju niti izvoz. Dobru saradnju između lokalne samouprave i ovog privrednika najbolje ilustruje jedan konkretan primer. O tome svedoči i činjenica da smo u novembru 2015. godine izgradili saobraćajnicu i postavili ulično osvetljenje u ulici koja vodi do lokalnog groblja i ovog pogona. Vrednost te investicije iznosila je 6,6 miliona dinara. I kad se vratim tog vremenskog perioda i dogovora sa gospodom Marinkovićem, upravo je tada bio uslov da ovako uspešna klanica ima dobar put do svog pogona da bi mogla da izvoznu dozvolu koristi na pravi način. Porodica Marinković se tovom junadi bavi od 1988. godine, a nakon toga okrenula se ka preradi i proizvodnji mesa i ovaj posao obavlja već 26 godina. Na području grada Leskovca, prema poslednjim informacijama Zavoda za javno zdravlje Leskovac, registrovana su još 4 novoobolela lica od koronavirusa. Ukupan broj zaraženih od početka epidemije u našem gradu sada je 475. U Leskovačkom COVID centru hospitalizovano je 29 pacijenata, nije bilo novih prijema, a jedna osoba je otpuštena nakon lečenja. Do sada je testirano 7042 stanovnika Leskovca, a čekaju se rezultati analiza za 162 osobe. Svršeni osmaci u Srbiji danas su polagali u svojim matičnim školama probni završni test iz matematike, a juče su rešavali zadatke iz srpskog jezika i kombinovanog testa. Svoje znanje proverilo je 1278 đaka iz Leskovca, odnosno 1971 na području Jablaničkog okruga. I učenici završnog razreda osnovne škole Svetozar Marković u Leskovcu danas su polagali probni završni test iz matematike. Pitali smo neke od njih šta misle o zadacima iz testa i kako su se snašli u rešavanju. Pa uradila sam 15-16 zadataka otprilike, od 20. Polovina zadataka je većinom bila sa osnovnog nivoa i nisu bili toliko teški, a ostatak su bili kao... Sa geometrijom je to opet bilo malo teže. Srpski sam radila sve, a kombinovani samo nisam znala zadatke iz fizike, to pošto to je malo slabije. Prošlo je okej, u redu, samo je bitno da se vidi na tom testu ono što znamo i ono što ne znamo da doradimo, tako da je bilo dobro. Zadovoljna sam. Zadaci, neki su bili teški, neki nisu, a bitno je da sam okej uradila. Proces polaganja probnog završnog testa u ovoj leskovačkoj školi bio je organizovan u skladu sa uputstvima i uz poštovanje propisanih mera zaštite u dva termina od 9 do 10 i od 11 do 12 sati. Za sada je proteklo sve bez problema, preduzeli smo sve mere zaštite koje smo smatrali da su potrebne.
Tako da stvarno do sada nikakvih problema nije bilo. Ovaj probni završni moram da kažem da je bio veoma važan, jer postojala je priča da li treba raditi ponovo jer su deca radila online. Ja stvarno mislim da je dobro što su opet radili, zato što su se deca baš upoznala šta se traži, dosta ima promene u odnosu na prošle godine, tako da smatram da je baš dobro što je ovaj probni završni sad ovako organizovan. Ukupno 114 osmaka osnovne škole Svetozar Marković je, pored testa iz matematike, bilo u obavezi da svojim razrednim starešinama donese i testove koje su radili juče kod kuće iz srpskog jezika i kombinovani. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu po nalogu zamenika osnovnog javnog tužioca uhapsili su 20-godišnjeg M.J. iz Lebana zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška telesna povreda. Sumnja se da je on noćas u Lebanu više puta nožem ubo 24-godišnjeg mladića i naneo mu teške telesne povrede. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. U nastavku panorame saznaćete aktivnosti kojih političkih partija su obeležile današnji dan. U kom periodu će Odeljenje za zaštitu životne sredine obaviti suzbijanje odraslih formi komaraca zamagljivanjem na teritoriji grada Leskovca? Kako nas vreme očekuje narednih dana? Gradska izborna komisija upoznala je na sednici prisutne članove sa rešenjem Republičke izborne komisije o određivanju i oglašavanju broja i adresa 195 biračkih mesta za Leskovac na kojima će se glasati za narodne poslanike i odbornike u Skupštini grada 21. juna. Biračka mesta na Kosovu i Metohiji Republička izborna komisija će odrediti po dobijanju predloga kancelarije ove autonomne pokrajine, dok će biračka mesta u inostranstvu biti definisana nakon predloga Ministarstva spoljnih poslova. Za glasanje na izborima za narodne poslanike određena su ukupno 8.253 biračka mesta, od kojih 8.224 u lokalnim samoupravama na teritoriji Srbije i 29 unutar Zavoda za izvršenje sankcija. Leskovčani će svoju glasačku dužnost moći da obave na ukupno 195 biračkih mesta, kazao je Zoran Vukašinović, sekretar GIK. Imajući u vidu da se koordinirano sprovode izbori, na ovim biračkim mestima sprovešće se i lokalni izbori. Za ovu sednicu u prilogu materijala i u okviru ove tačke dobili ste ovo rešenje i Republička izborna komisija, kao i u prethodnim izborima za grad Leskovac, opredelila je 195 biračkih mesta na kojima će se glasati za poslanike, a samim tim to su mesta za koje ćemo mi doneti rešenje i za koje ćemo mi utvrditi ta mesta i za glasanje za odbornike Skupštine grada. Na današnjoj sednici GIK-a usvojena je odluka o određivanju štamparije na osnovu koje će glasačke listiće, kontrolni list za proveru ispravnosti glasačke kutije i prateće obrasce za glasanje na izborima za odbornike Skupštine grada Leskovca štampati javno preduzeće Službeni glasnik. Glasački listići za odbornike Skupštine grada štampaće se na papiru sive boje, dok će kontrolni list biti kajsija boje i oba će imati zaštićeni vodeni žig. Glasački listići za narodne poslanike štampaće se na papiru roze, a kontrolni list na papiru tirkizne boje. Članovi GIK-a usvojili su i rešenje kojim Ivan Mladenović postaje člana, Filip Dimitrijević zamenik člana Gradske izborne komisije u proširenom sastavu, kao opunomoćeni predstavnici Grupe građana za Leskovac zajedno, dr. Nenad Zdraković. Predstojeće reforme u zdravstvenom sistemu sa osvrtom na pandemiju COVID-19 bile su tema održane konferencije Sektora za ljudske resurse i Saveta za zdravstvo Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije.
Plan optimizacije je mreža ustanova zdravstvene zaštite čija je izrada u toku i ima za cilj unapređenje kvaliteta, pristupačnosti i zdravstvenih usluga u Srbiji, a sve na osnovu analiza stanja u zdravstvenom sistemu koji čini ukupno 357 ustanova na nivou države. Građani imaju visoko poverenje u sektor zdravstva i lekare koji su njegov najvažniji element zbog čega je neophodno raditi na daljem poboljšanju efikasnosti zdravstvenih usluga, kazala je Tatjana Jovanović, predsjednica sektora za ljudske resurse Gradskog odbora SPS-a. Ministarstvo uprave i lokalne samouprave ponudilo društvu jedan informacioni sistem koji se zove magistrala servisa organa, gde će između ostalog i zdravstvenom sistemu biti delimično obezbeđen pristup informacijama, a sve sa ciljem da se sve zdravstvene usluge koje korisnici su u situaciji da sprovedu ne vrše na komplikovan način. Jovanović se na konferenciju osvrnula i na pandemiju COVID-19, naglasivši da je naš zdravstveni sistem odgovorio efikasno i brzo na novonastale okolnosti. Mi smo imali i tu sreću što su ključne zdravstvene ustanove koje pripadaju i primarnom i sekundarnom i tercijarnom nivou zdravstvene zaštite još uvek u državnom vlasništvu, što je tekovina nekadašnjeg socijalističkog sistema, što je omogućilo brzu dislokaciju svih raspoloživih resursa. Inače, Ministarstvo zdravlja će u toku ove godine završiti izradu plana optimizacije mreže ustanova zdravstvene zaštite, a tokom proleća 2021. godine biće pokrenuta i javna kampanja putem koje će građani moći da se uključe i daju predloge i komentare u vezi sa ovim procesom. Zdravstveni sistem i njegovo funkcionisanje za vreme epidemije koronavirusa bio je tema današnje konferencije za novinare i Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Predrag Ivanović, hirurg opšte bolnice u Leskovcu, na radnom mestu postao je i sam žrtva koronavirusa i prošao golgotu težih pacijenata od ove bolesti. Mogu da kažem, znači, kao pacijent da sam imao posebno izuzetnu pažnju i kvalitetno lečenje. A kad kažem da je sistem zdravstva bio sposoban da se organizuje ovako nepredviđenim situacijama, pre svega mislim na ljude koji su radili, ljudi su bili potpuno predani tom poslu, apsolutno ne mareći za svoje zdravlje, oni su potpuno predani pacijentima. Glavna sestra na odeljenju rehabilitacije opšte bolnice u Leskovcu izrazila je zahvalnost aktuelnoj vlasti, kao i komandantu štaba za vanredne situacije u Leskovcu i gradonačelniku Goranu Cvetanoviću, kao i čelnicima COVID centra i opšte bolnice. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da sam srećna što sam deo ovog zdravstvenog sistema. Ponosna sam, na dužnost sam, kažem, od 5. aprila i zajedno sa mojim kolegama koji su došli iz glavne zgrade bolnice, odradili smo posao lavovski. Uz očekivanje da će epidemiji COVID-19 ipak doći kraj, načelnik grudnog odeljenja i rukovodilac COVID centra dr. Dragan Jovanović podsjetio je na mnogobrojne mere i borbu za svakog bolesnika u vremenu iza nas. Na osnovu statistički i epidemiološke te situacije, trenutno na terenu, posle jure imamo jednu stabilnu situaciju u kojoj sad sporadično nam dolaze slučajevi i analizirajući, ako vas to interesuje, naravno, raspravljali smo sa kadrovskom strukturom od 198 medicinskih tehničara koji su prošli unutar, znači, COVID bolnice, 93 lekara je prošlo. Svi prisutni na današnjoj konferenciji za novinare u Gradskom odboru SNS-a složili su se da je borba bila duga, ali da je sistem funkcionisao onako kako je trebalo. Opštinska izborna komisija u Vlasotincu proglasila je sinoć listu pod nazivom Dr. Spasić, koju je podnela grupa građana Dr. Dragan Spasić. Ova izborna lista sa 15 kandidata za odbornike Skupštine opštine Vlasotince podržana je sa 484 pravno valjana potpisa. Na predstojećim izborima grupa građana dr. Dragan Spasić biće pod rednim brojem 4. Odeljenje za zaštitu životne sredine obaveštava građane i pčelarska društva da će suzbijanje odraslih formi komaraca
Zamagljivanjem na teritoriji grada Leskovca biti sprovedeno u petak 5. juna sa početkom od 18 časova po utvrđenoj maršruti. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova ili drugih nepredviđenih okolnosti, akcija sistematske deratizacije i dezinsekcije će biti odložena. Zbog redovnih godišnjih revizija trafostanica bez električne energije će u sredu 3. juna od 9 časova do završetka radova, najkasnije do 12 sati, biti stanovnici u delovima ulica Petra Konjovića, Kosovskih junaka, potom u stambenim zgradama u Prolomskoj, Sloginoj, delu Matije Gupca, Rudarske, Sijarinskoj, Stanoja Glavaša i delu 3. srpske udarne brigade, saopštavaju iz Leskovačke elektrodistribucije. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje promenljivo oblačno sa kišom ili pljuskovima. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura 9 stepeni, a najviša 22 stepena. Od četvrtka osetno toplije, prepodne pretežno sunčano, a od sredine dana ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima. Vetar slab do umeren, posle podne i uveče povremeno jak, jugozapadni i južni. Najniža temperatura 10, a najviša do 28 stepeni. U petak promenljivo oblačno, toplo i nestabilno, sa mogućom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavina, uglavnom uveče. Vetar umeren i jak, južni i jugozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura 13, najviša dnevna 27 stepeni. Na kraju panorame da se podsjetimo još jednom najvažnijih naslova koji su obeležili današnji dan. Ministar finansija Siniša Mali posjetio Leskovac i ovom prilikom razgovarao sa privrednicima. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao poljoprivredno gazdinstvo porodice Stojković i klanicu Marinković u Navalinu. Na području grada Leskovca, prema poslednjim informacijama Zavoda za javno zdravlje Leskovac, registrovana je još 4 novo obolela lica od koronavirusa. Ukupan broj zaraženih od početka epidemije u našem gradu sada 475. Bila je ovo panorama televizije Leskovac za 2. jun. Hvala na pažnji i prijatno veče.